oslikaj sopstveni portret. To mora biti sudar svetla i tame. Ovaj put, večera neka bude javna. Jednog naspram drugog posluži Prometeja i Lucifera. Herovimsku pesmu neka prate jece i slabosti. Ne trudi se da portret bude lep. Ovaj put, neka bude kakav jeste. Pergament istine neće upiti lažne senke. Slika traži sunčeve svetlosti. Samo otvoreno nebo neće izneti lažne senke. Razigraj dete u telu oronulog starca. Potrudi se da tu budu i Itaka i Atlantida. Nemirna tišina i trenutni trubaduri. Moranje naspram htenja. Želje raspete na krstu i sebe oslobođenog od smrti. Oslikaj život budućega veka.